I u nastavku jutarnjeg programa govorimo o sportskim temama. Takmičarska sezona za orijentirin klub Jasenica je završena. U proteklom periodu dosta takmičenja, dosta medalja, dosta uspeha za palanački orijentirin klub. O sezoni koja je završena i planovima za dalje u jutarnjem programu televizije Jasenica razgovaramo sa gostima. U studiju su Miodrag Radisavljević, trener i takmičar. Dobar dan. Mihajlo Čabraja, takmičar, i Jovana Talijan, takmičarka orijentirin kluba Jasenica. Dobar dan još jednom. Dobrodošli. Gospodine Radisaviću, sezona za orijentirce kluba Jasenica je završena. Mi smo u našem informativnom programu dosta govorili o uspehsima koje ste postizali i pronosili ime Palanke u mnogim gradovima. Pa evo da polako i sumiramo vašu takmičarsku sezonu. Kao što ste kazali, ova takmičarska sezona je završena. Po mom mišljenju vrlo uspešna, jer mi smo, kažem, ekstremni sport, takmičimo se po svim vremenskim uslovima, na svim terenima, a istovremeno ekstremni smo i po tome pošto sami sebe finansiramo da bi se takmičili. Naša ekipa ima 37 registrovanih takmičara, takmičimo se na prvenstvu Srbije, pojedinačno prvenstvo Srbije, prvenstvo Srbije u kombinaciji i u štafetnim prvenstvima, a također bili smo i prisutni u inostranstvu i na međunarodnim takmičenjima, tako da, kažem, mogu da sumiram rezultate ove godine da smo bili veoma uspešni. Iako nismo nikada bili kompletni na takmičenju, znači preko 30 ekipa iz Srbije, preko 300 takmičara. Mi smo uvijek, najviše smo imali na jednom takmičenju 25 takmičara, a najmanje bila je jedna kola, znači ukupno 5 takmičara. Mogu da kažem da smo prošle godine mi bili kao ekipa treći, ove godine smo ubedljivo druga iza pobede. Pobeda je naš najbolji klub, najjači, najveći, ubedljivo sa najvećim brojem takmičara, sa najboljom infrastrukturom, ali mi smo ove godine, zahvaljujući mladim takmičarima i našim takmičarima koji su se odazvali u naročito u zadnje nekoliko kola, uspjeli da budemo drugi, i to vrlo ubedljivo drugi. Tako da Jasenica je ove godine druga u Srbiji, to je veliki uspeh za nas. Zatim imali smo pojedinačna prvenstva u sprintu, srednjim i dugim distancama i štafetama, mikse i klasičnim štafetama, i tu smo postigli odlične rezultate. Imamo 3 prvaka, imamo 7 drugih mesta i 5 trećih mesta na pojedinačnim prvenstvima, a u prvenstvu Srbije u kombinaciji gde je 14 kola, a računaju se rezultati 8 najboljih rezultata, mi smo postigli također odlične rezultate. Na kraju, kad se sabrali rezultati, dobili smo jednog prvaka, jedno drugo mesto i 3 treća mesta. Treća mesta zauzeli su devojčice Anica Stojanović i Jovana Talijan, a također kod muškaraca Nikola Talijan, brat Jovanin. Iako se takmičio u kategoriji starijoj u odnosu na svoje godine, on je postigao dobre rezultate, tek od njega se očekuje ove i sledeće godine da postigne odlične rezultate i da postane i član reprezentacije. Sofija Banković, koja je bila u prvom delu prva, međutim zbog povrede ona se u drugom delu takmičenja nije takmičila, tako da je ona zauzela četvrto mesto, međutim da se takmičila sigurno da bi imali 2 takmiče u prva 3 mesta. Drugo mesto zauzeo je Mihajlo Čabraja, koji je do zadnjeg momenta se borio sa Markovićem i da nije imao mali kiks u predzadnjem kolu, verovatno bi on bio prvi, i na kraju ja sam bio prvak Srbije za veterane sa 800 maksimalnih bodova. To je znači, imali smo i također štafetna prvenstva, međutim na štafetnim prvenstvima nismo imali uspjeha, osim u jednom gdje smo zauzeli drugo mesto u mix štafetama, jer nikada nismo bili kompletni, tako da nismo mogli da formiramo ekipu.
Što se tiče medalja, mi smo ukupno osvojili 106 medalja, od toga 23 su zlatne, 47 srebrne i 36 bronzanih medalja. Učestvovali smo znači, i na međunarodnim prvenstvima, u Sloveniji, u Mađarskoj, u Bugarskoj, naši takmičari su učestvovali, a također i na prvenstvu jugoistočne Evrope naš takmičar Mihajlo Čabraja kao reprezentativac nas je predstavljao i pošto je inače on trenutno početnik faktički u orijentiringu, vrlo malo se takmiči, postiže izvanredne rezultate. Kad kažem kad sumiramo rezultate, mogu da kažem i ovo, da smo mi organizovali i dve trke, kao organizatori smo mislim ubedljivo najbolji u Srbiji, tu nema, jer imamo i kompletnu opremu za organizovanje trke, a također imamo i izučene ljude koji znaju tačno svako svoj zadatak i sa vrlo malim brojem ljudi organizujemo izvanredna takmičenja. To se naročito odnosi na Koponik Open, gde za 5 dana organizujemo 6 trka, međunarodno takmičenje, preko 150 takmičenja iz inostranstva i svi su posle takmičenja izrazili svoje zadovoljstvo što su na tako jednom kvalitetnom takmičenju i na tako dobro organizovanom takmičenju. Također, ove godine smo organizovali i Larinu trku. Nažalost, trka je bila u Kragujevcu, nisu naši sugrađani mogli da gledaju, jer mi ove terene, na Mikulju koja gde možemo da se takmičimo, je faktički uništena i više to nema tu takmičenja. Jezero smo već koristili, grad smo koristili, grad da koristimo iduće godine za prvenstvo Srbije u sprintu, a istovremeno organizacijom Larine trke organizovali smo, bismo prvi organizatori školskog prvenstva Srbije i mogu da kažem da su zahvaljujući našim takmičarima i organizaciji i tako dalje, ekipa gimnazije je prvak Srbije za srednje škole, a ekipa osnovne škole iz Rade Šišković je također prvak Srbije za osnovne škole. Još nešto što je mnogo bitno, a to je pre nekoliko godina utemeljen je dan svetskog orijentiringa gde učestvuju sve zemlje sveta, tako da smo ove godine imali 97 zemalja sveta su učestvovali u tom danu orijentiringa, to je 23. maj. Mi smo organizovali taj svetski dan orijentiringa po osnovnim školama, u sve četiri osnovne škole, zatim u gimnaziji i što je interesantno u dečjem vrtiću Tašmajdan, mi smo jedini koji smo u dečjem vrtiću, to je školski dan, svetski dan orijentiringa i na vrtiću Tašmajdan, mogu da se pohvalim da smo mi kao grad bili prvi u Srbiji, a Srbija je bila sedma od ukupno 97 zemalja. Također, Koponik Open, kao što sam rekao, Koponik Open je stvarno već 17 godina ga organizujemo. Na Koponik Openu smo organizovali i prvenstvo 2009. godine za mlade sa velikim uspehom i ove godine također smo organizovali, bilo je dosta takmičenja, bilo je finih trka, a po završetku Koponik Opena organizovali smo kamp za mlade gde su bili pored naših takmičara, bili su i takmičari iz Srbije i takmičari iz inostranstva. Mnogi će vam pozavideti na ovako velikom uspehu. Evo, pomenuli ste 106 medalja, a i Jovana i Mihajlo su verovatno osvajači tih medalja, pa Jovana, sezona za tebe, evo čuli smo i odlično treće mesto, ali i sveukupni pobednici ste, zapravo sveukupno drugi ste u Srbiji, je li tako? Tako je, da. Ja sam ove godine malo slabije trenirala, ali također mi je konkurencija bila teža, ali ukupno za sva prvenstva kada se saberu, tokom cijele godine sam bila treća i u principu zadovoljna sam i nadam se da će sledeće godine biti bolje. Na školskom prvenstvu si predstavljala Palanečku gimnaziju i bili ste najbolji, je li tako? Tako je, da. Svakako. Mihajlo, tvoji uspesi u ovoj godini, jesi li zadovoljan sezonom? Pa, relativno sam zadovoljan, mislim da sam mogu bolje. Kao što je već rekao, na predposlednjoj trci sam bio drugi, imao sam mali kiks,
da sam bio prvi, verovatno bih na kraju bio prvi, ali ja sam relativno zadovoljan sa drugim mestom. Evo, čujemo zapravo, to je neki tvoj početak u orijentiringu, tek ulaziš, jel tako, u svet? Da, bavim se manje od 2 godine. Ali svakako savladao si i tehniku i ono što je neophodno za orijentiring, i pred tobom su i mnoga druga takmičenja. Što se školskog prvenstva tiče, da li je i tu bilo uspeha? Bilo je, takmičili smo se, tu se takmiči po 2 ekipe, muška, ženska, po 3 i trči se štafeta. Mi smo bili prvi. Predstavljali smo našu školu, Palenačku gimnaziju, Jovana isto kao ženska ekipa, i sledeće godine bi trebalo takmičenje, mislim, da se održi u junu, jer je ovo prethodne ove godine bilo samo neko probno takmičenje, a sledeće godine će da stvarno bude takmičenje i da se da idemo, nadamo se, na svetsko školsko prvenstvo koje, koliko sam ja čuo, biće održano na Siciliji. Koliko medalje ima kod tebe u sobi? U sobi, pa nisam baš brojio i prestao sam da brojim, ali ima sigurno preko 20. Dakle, tu si i zlatna i srebrna i bronzena odličija. Sve, da. Jovana, evo da najavimo jedan događaj koji će biti održan u Topoli početkom novembra mesec. U pitanju je Master Skup 2017. Da vam malo zaupoznamo, vi ste zapravo organizatori Mladi takmičari orijentiring kluba Jasenica. Tako je, mi mladi organizujemo takmičenje za starije i eto, mi nastavljamo tradiciju nekih takmičara koji su pravili takođe Master Skup 2012. godine. Tu takođe imamo 6 kategorija, imamo najtežu, osrednju i najlakšu, i pozivamo sve takmičare ako hoće da nam se pridruže i da gledaju i takođe i da učestvuju u našem takmičenju. Organizujemo 5. novembra u Oplencu. Takmičenje. Dakle, na Oplencu će biti sva dešavanje i takmičenje, poziv orijentiricima Palanke i opštine Topola da vam se pridruže, jel tako? Tako je. Biće uspeha, nadamo se, jel tako? Gospodine Radisavljević, evo, skromne su takmičari kada su u pitanju i medalje i uspesi. Evo, rekla sam, tu je taj sportski duh koji postoji u njima. Veliki broj dece je prošao kroz orijentiring klub Jasenica. Mnogima ste bili trener, jer mnogi su završili fakultete, otišli iz Palanke, i za orijentiring klub Jasenica se čulo i čuće se. Takmičite ćete se i naredne godine. Normalno, normalno. Ja moram samo još nešto da dodam za Mihajla. On je vrlo skroman, međutim, on je učestvao na prvenstvu jugoistočne Evrope, već drugi put, bio je pre toga i u Makedoniji, drugi put, i on je, od njega se očekuju mnogo bolji, dobri rezultati i da bude stalni reprezentativac. Takođe, očekujemo da pored njega još nekoliko naših takmičara budu kandidati za reprezentaciju, i u zavisnosti od rezultata koji budu postigli da, da se priključe reprezentaciji. Jer tradicija je naša da smo mi u tim mlađim kategorijama u zadnjih 10 godina ubedljivo bili najbolji klub, sa najviše takmičara koji su osvajali i državna prvenstva i u reprezentaciji i medalje na mediteranskim prvenstvima, na balkanskim prvenstvima, prvenstvo jugoistočne Evrope. Međutim, oni sad, neki su već prestarili, neki su otišli iz kluba, ali sve u svemu, ja sam zadovoljan, jer mi već 16 godina držimo svake godine školu orijentiringa, gde dolaze deca od 1., 2. razreda do osnovne škole, pa do tamo 6., 7. Ja svako dete koje dođe primam, neko ostane kratko, neko ostane duže, neko postane takmičar. Kad se završi škola orijentiringa, mi ih, oni koji su uspešni, registrujemo za klub i nastavljamo tu tradiciju. Kažem, situacija nije baš najbolja, jer roditelji moraju sami da finansiraju svojim sredstvima takmičenja, a takmičenja su dosta skupa, naročito prevoz. I ja se zahvaljam ovom prilikom Centru za razvoj sporta, koji nam je ove godine 5 puta dao autobus, minibus, jer vožnja minibusom je mnogo jeftinija nego kad idemo kolima. Tako da se nadam i u buduće da ćemo imati tu dobru saradnju. A mogu da kažem i to da smo mi prvi put ove godine, posle 2009. godine, dobili novčana sredstva od opštine. Jesu
skromna, ali ovaj za početak i mislim to. Što se tiče iduće godine, ja... Sada je pauza, je li tako, što se takmičenja tiče, ali treninzi su tu? Ne, faktički pauza nije. Mi smo završili zvanični deo takmičenja, ali bit će ovaj, svaki klub organizuje ovaj, neko takmičenje, trofej Beograda, trofej ovaj, ili ovaj, kao što mi organizujemo Masters, tako da će i ovaj... da deo oktobra i novembar da budu aktivni, a onda od 1. januara počinje novogodišnja ovaj, trka u Novom Sadu, pa onda počinje, a zvanično prvenstvo počinje u martu mesecu. Ovaj, mi smo već, imamo kalendar, Orijentirski savez Srbije je doneo kalendar koji još samo nije formalno usvojen i također imat ćemo ovaj, 14 kola državnog prvenstva u kombinaciji, znači onda pojedinačna prvenstva. A kad kažem 14 kola, da ovaj, 14 kola faktički to nisu 14 trka. Mi imamo ovaj, 5 trka na Kopaoniku, a samo jedna se boduje. Imamo nekoliko trka ovaj, dvodnevnih, čiji imamo jednu trodnevnu trku, tako trodnevno takmičenje, tako da faktički nisu to 14 trka, nego to su preko 30 trka. Ja recimo imao sam ove godine 42 trke i računam da ću da imati još nekoliko trka. Također i oni su sigurno, jer ja sam na svim trkama bio, oni nisu možda na svim, ali ja sam 42 jednu trku imao. Vi ste veteran takmičar, do kada ćete se takmičiti? Pa slušajte, ja sam jednom kazao, kada su me pitali koliko imam godina, ja kažem imam 42 godine i ušao sam u 78. godinu. A razmislit ću do punoletstva da se takmičim. Dobro, šala na stranu, ja imam još snage, još imam volje i želje i da treniram decu i da se takmičim, tako da dok po tome drži to, ja ću da se takmičim.